Poštovani gledaoci, dobroveče u novostima televizije K3. Svim pravoslavnim vjernicima Vaskrs čestitamo tradicionalnim pozdravom Hristos Vaskrse. Vijesti dana. Pravoslavni vjernici širom svijeta danas slave Vaskrs. Dodik i Bogdanić posjetili oboljelu djecu u Univerzitetsko-kliničkom centru Republike Srpske. Članovi moto kluba iz Prijedora posjetili štićenike doma. U Prnjavoru organizovana 19. vaskršnja manifestacija. Tužioci i dalje ne znaju motiv tragedije u Minsteru. Vrijeme sutra sunčano, popodne na oblačenje. Povodom najvećeg hrišćanskog praznika Vaskrsa u hramovima širom Republike Srpske služene su svete arhijereske liturgije kojom je okončan sedmonedeljni post, a vjernicima je pročitana poslanica patrijarha Srpskog Irineja. Vaskršnju liturgiju u hramu Hrista Spasitelja u Banja Luci služio je episkop banjalučki Jefrem koji je svim vjernicima poručio da je Vaskrsenje Hristovo temelj pravoslavlja. Tačno u ponoć zvona na hramu Hrista Spasitelja u Banja Luci označila su dan Vaskrsenja Hristovog, dok je svečana litija tri puta obišla oko hrama. Više stotina vjernika okupilo se da u tišini i spokoju prisustvuje svetoj arhijerejskoj liturgiji. Plamen svijeća prenio im je radost Hristovog Vaskrsenja. Želje su iste, da najveći hrišćanski praznik donese radost, ljubav, mir i dobro zdravlje, a danas se slavi novi život. Za mene je Vaskrs jedan najveći hrišćanski praznik. Prvo zato što predstavlja pobjedu nad smrću i nadam se da će svako od naših sugrađana shvatiti koliko je ovo važan praznik. Za mene Vaskrs znači novi život. Hristos je vaskrsao treći dan po raspeću i sa tim je pobjedio smrt. Kako će radost Vaskrsenja sutra izgledati u vašem domu? Pa to će biti tradicionalno proslavljanje Vaskrsa uz jaja, onako malo bogatiji ručak. Sam ekstra došla iz inostranstva tu kod mojih da provedim sa njima društvo, sa familijom svečani ručak, nešto jako lijepo. Kako će to sutra izgledati u vašem domu sve? Pa svečano sa hljebom, sa pečenicom, sa šarenim jajima što je majka pripremila, sa djecom, unučićima, znači sve ko bi čaj. Vjernici poručuju da je današnji dan praznik crkve i porodice, ali i trijumf života nad smrću. Mir u srcu i hrišćanska ljubav ispunili su duše vjernika okupljenih u hramu Hrista Spasitelja. Doživljaj Hristovog Vaskrsenja i trijumf života nad smrću neiscrpan su izvor utjeha za sve vjernike od pantivijeka. Vaskršnju liturgiju u hramu Hrista Spasitelja služio je episkop banjalučki Jefrem u sasluženje sveštenstva. Vaskrs je praznik mira i ljubavi, praznik života nad smrću, istakao je u vaskršnoj besjedi vladika banjalučki Jefrem poručujući vjernicima da je Vaskrsenje Hristovo temelj pravoslavne vjere. Tradicionalnim pozdravom Hristos Vaskrese čestitao je praznik okupljenim vjernicima. Draga braćo i sestre, svima vama i svima vjernicima naše Bogom čuvane eparhije Banjalučke srdačno čestitam praznik nad praznicima Vaskrsenje Hristovo i sve pozdravljam radosnim pozdravom, pozdravom pobjede. Hristos Vaskrse! Sveta arhijerejska liturgija protekla je u svečanoj atmosferi, a sveštenici u hramu Hrista Spasitelja uputili su poruke mira, ljubavi i duhovnog blagostanja. Svjetlost Vaskrsenja Hristovog obasjala je sav hrišćanski svijet, kažu Banja Lučani, a toplina današnjeg praznika se iz hramova preselila u porodične domove, gdje se vaskršnje jutro provodi u krugu porodice uz mrsnu hranu i kuvana šarena jaja. Vaskrs će prema tradiciji biti praznovan i u naredna dva dana. Praznična jutrenja i liturgije služene su u svim crkvama na području Doboja. Veliki broj pravoslavnih vjernika okupio se u hramu rođenja Presvete Bogorodice. Najveći hrišćanski praznik Vaskrs veliki broj Doboljlija dočekao je uz molitvu u hramu rođenja Presvete Bogorodice. Kako su vjernici rekli, praznik Vaskrsnuća Hristovog u njima budi posebnu radost. Ljubav, sloga i mir bile su poruke koje su se mogle čuti ovog prazničnog jutra. Jeste najveći praznik, znači okupljanje, radost, tako da dočekamo i proslavimo i to je to. Za mene je Vaskrs prvenstveno duhovno preobraženje.
u njemu čovjek postaje bolji. Onaj ko vjeruje u sebi gaji vrlinu. Vaskrs je nešto što čovjeka preporodi, što porodicu okupi, što dovede milost u naše živote. Idemo sad iz Svetog hrama, kući sa porodicom, da tučemo jaja, malo se Bogu pomolimo i kući okadimo i onda obred nastaje porodični. Tako proslavljamo. Jutros došli smo ovdje rano, ispovedili se. Najljepši praznik koji može da bude, eto. Kako ga obilježavate? Šta u krugu porodice, idemo danas kod roditelja. To je što je najbitnije, da smo živi i zdravi svi. Nakon svečane arhijerejske liturgije i pričešća, vjernici su se uputili svojim domovima, jer je, kažu, Vaskrs porodični praznik. Proslavili su ga uz bogatu svečarsku trpezu i uz tradicionalan pozdrav Hristos Vaskrse, vaistinu Vaskrse. A u narednim minutama pogledajmo kako je Vaskrs dočekan u Tesliću. Zvona hrama Presvete Trojice u Tesliću u ranim jutarnjim satima označila su početak vaskršnjeg bogosluženja. Prazničnu liturgiju je služio arhijerejski namjesnik Miladin Vuković u sasluženje sveštenika tesličkih crkvenih parohija. Čestitajući praznik, Vuković istakao da je na Hristovom vaskrsenju zasnovana cjelokupna istorija Svete crkve i vjerovanje u svjedočanstvo o životu budućeg vijeka, naglasivši da Vaskrs sa sobom uvijek nosi poruku radosti. Poruka koju praznik vaskrsenja sa sobom nosi jeste poruka radosti, jer mi svi koji smo Hristovi sledbenici radujemo se što je Hristos pobjedio smrt, što je pravda pobjedila nepravdu, što je istina pobjedila laž. I na toj pobjedi vidimo trijumf i nadu za naš budući život vječni u Carstvu nebeskom. Vaskršnjoj liturgiji prisustvovali su mnogobrojni Tesličani. Mnogi od njih su poslije sedmonedeljnog posta pristupili svetom pričešću. Današnji praznik doživljavam kao jedan veliki dan koji budi neku unutrašnju radost, budi neku unutrašnju punoću, dan koji donosi nešto sasvim novo, sasvim drugo u odnosu na sve dane koji su bili u prethodnim mjesecima. Proslaviti ga zajedno sa porodicom, radosno, veselo, sa usjećenjem u spoznaji da je sam Gospod vaskrsao, da nam je život darovao, sve što nam imamo, od njega imamo. Hristos vaskrse. Vaistinu vaskrse. Vidim, bila si u crkvi. Jesam. Da, poranila? Da. Da li si postila, pričestila se? Jesam. A reci mi, kako ti doživljavaš današnji praznik? Ovo je veoma važan praznik jer je Gospod Isus Hristos pobjedio ovim smrt. I s kim si jutros ovdje? Sa mamom, tatom, bratom i ujnom. Pretpostavljam sad ćete kući, jel tako? Da, a na koji način ćete proslaviti praznik? Pa ićemo prvo svi porodica, ćemo malo da se odmorimo kod kući, onda ćemo otići kod bake dole i roštiljaćemo i... Hristos vaskrse. Vaistinu vaskrse. Bili ste u crkvi? Bili smo, jutro smo poranili da prisustvujemo svetoj liturgiji, obavili sveto pričešće. Radujemo se najradosnijem hrišćanskom prazniku. Danas ćemo u krugu svoje porodice sa svojim najmilijim da proslavimo Hristovo vaskrsenje. Šta biste poželjeli na ovaj najveći hrišćanski praznik? Poželio bi mir, slogu, zdravlje prije svega u svakoj porodici. Danas ću proslaviti sa svojim unučadima, djecom i suprugom i sinom. Vidim, bili ste na molitvi, poranili. Jesam poranio i pričestio sam se danas. Poznato je da je danas najveći hrišćanski praznik. Šta biste na ovaj sveti dan poželjeli ili poručili? Poželio bi mir i zdravlje svom narodu. Uz mnogobrojne sugrađane vaskršnjoj liturgiji prisustvovao je i načelnik opštine Mila Miličević. Nakon duge, tamne i najtužnije noći osvanuo je radostan dan, dan kada je smrt pobjeđena, kada je život pobjedio, kada je dobro pobjedilo zlo i kada treba da u ovom radosnom danu i u svim narednim danima budemo ispunjeni vjerom da bismo našli nadu, a preko nade da bismo našli ljubav. Ako to učinimo, a naš zadatak je da to učinimo, onda treba da naše srca budu ispunjena mirom, jer samo onaj ko
ispuni svoje srce mirom. Mirom može da dobro čini ljudima i da vodi ovaj narod onako kako treba da vodi. Vaskrs se smatra praznikom nad praznicima. Vjeruje se da Isus Hristos svojim vaskrsenjem ljudima otvorio put u vječni živote. Vaskrsu se najviše raduju djeca jer se na sam praznični dan dijele bojena jaja. Vaskršnje liturgije služene su u pravoslavnim hramovima u Zenici, Tuzli, Bočinji, kod Maglaja, Mostaru. Vjernicima su prenesene poruke mira i ljubavi, liturgiju u crkvi rođenja Presvete Bogorodice u Zenici, koje je prisustvovalo nekoliko stotina vjernika, predvodio je jerej Marko Maleš, koji je u vaskršnjoj poruci istakao da je čovjek bez ljubavi, vjere i nade ništa. Nakon vaskršnje liturgije vjernici su se pričestili, najmlađima su podijeljena obojena vaskršnja jaja. U okviru obilježavanja Vaskrsa u Zenici, vaskršnju liturgiju sutra će biti služena i u Kazneno-popravnom zavodu Zenica, prenose federalni mediji. Vaskršnja liturgija jutros je služena i u Sabornom hramu Uspenija Presvete Bogorodice u Tuzli, koji je predvodio starješina Miloš Trišić. On je u obraćanju okupljenim vjernicima istakao da Vaskrs predstavlja oazu mira i radosti. Vaskrs proslavljaju i mještani Bočinje kod Maglaja, gdje je u hramu Svete Petke služena vaskršnja liturgija. U prisustvu velikog broja vjernika, vaskršnje liturgije služene su u brojnim gradovima i Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Tako je bilo i u Sarajevu, gdje je svečanu liturgiju u Sabornoj crkvi Presvete Bogorodice predvodio mitropolit Dabrobosanski Hrisostom. Pravoslavni vjernici vaskršnju nedjelju započeli su u hramovima, okupljeni u zajednici na svetoj liturgiji. Nakon molitvenog dijela i pričešća vjernika u Sabornoj crkvi u Sarajevu, mitropolit Hrizostom je čestitao Vaskrs sa željom da svjetlost Hristovog vaskrsenja obasja sve vjernike i ispuni njihova srca i živote. Radujte se danas i veselite se, čuste šta je Gospod kazao, ne plašite se, jer ja pobjedim svijet. Dakle, radujemo se, veselimo se, pobjedi dobra na zlom, ljubavi nad mržnjom, istine nad nepravdom. Nek ste živi i zdravi i Bog vas sve blagoslovio. Hristos vaskrse. Proslava Vaskrsa nastavlja se u krugu porodice, gdje posebnu radost naročito djeci predstavlja tucanje šarenim vaskršnjim jajima. Jaje je simbol rađanja i života. Vaskrs se praznuje 3 dana, a prethodi mu sedmonedeljni post. Obilježavam na ono skroman način koliko mogu i koliko sam u mogućnosti i držim do toga. Sa porodicom, naravno. Mislim, iz Beograda sad sam došla ovdje kod rodbine i zajedno smo, naravno, kucamo se jajima, prvo farbamo zajedno jaja, naravno, i sve, tako da mislim da je najbitnije da smo svi zajedno. Farbala sam jaja u lukovini, pripremila sam normalno janjetinu, teletinu, piletinu, kolača razni, sokove, eto tako skromno, ali uglavnom sa zadovoljstvom je to. Vaskršnjoj liturgiji u Sarajevu prisustvovao je i beogradski glumac Sergej Trifunović, inače rođeni Mostarac. Vaskrs će, kaže, proslaviti uobičajeno kao i svi drugi. Štereno i veselo, kao što i dolikuje. Hristos vaskrse. Svako dobro. Dobro mir i slogu povodom Vaskrsa poželjeli su i ostali pravoslavni vjernici. Čitavom svijetu bi poželjela mir, ljubav, zdravlje, zadovoljstvo i svu toleranciju, da budemo svi kao što smo nekada bili. Mir, sloga, ljepota, zdravlje, eto, to je to. Vaskrs je najradosniji i jedan od 2 najveća hrišćanska praznika, a njim se proslavlja povratak u život Isusa Hrista, odnosno njegovo vaskrsenje. Prema vjerovanju, Hrist je vaskrsao 3. dana nakon raspeća na krst, gdje je i preminuo, uključujući dan smrti, odnosno Veliki petak. Vaskrsenje Isusa Hrista najstariji je hrišćanski praznik i praznuje se još od prvih vremena hrišćanstva. Vaskrs se slavi širom Srbije i na Kosovu i Metohiji. Patrijarh Srpski Irinej služio je vaskršnju liturgiju u kripti hrama Svetog Save na Vračaru u Beogradu. Hrišćani širom svijeta koji poštuju julijanski kalendar danas proslavljaju Vaskrs, praznik koji simbolizuje pobjedu života nad smrću. Liturgiji u kripti hrama Svetog Save na Vračaru u Beogradu su između ostalih prisustvovali ministar spoljnih poslova Ivica Dačić, kao i princ Aleksandar Karađorđević i princeza Katarina Karađorđević. Na liturgiji je pročitana vaskršnja poslanica, u kojoj je patrijarh Irinej poručio vjernicima da čuvaju i poštuju svetinju braka, jer je ona temelj zdrave i nerazorive porodice. U vaskršnjoj liturgiji
liturgiji učestvovao je i hor Mokranjac, najstarije aktivno pjevačko društvo u Srbiji. Stotine vjernika prisustvovalo je ponoćnoj i vaskršnjoj liturgiji u manastiru Banjska na Kosovo i Metohiji. Liturgiji je prisustvovao i direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić. Na početku liturgije upriličena je i vatromet, dok je tokom nje pročitana i vaskršnja poslanica patrijarha Srpske pravoslavne crkve Irineja. Na kraju liturgije vjernici koji su postili svih 7 nedjelja, koliko traje najstroži i najduži post ili posljednju čistu sedmicu, su se pričestili. Marko Đurić je u izjavi novinarima poručio da će Srbija uvijek biti uz svoj narod na Kosovo i Metohiji. Mi Srbi smo jedan brojčano mali, ali hrabar i slobodoljubiv narod i opstaćemo i ostaćemo ovdje na Kosovo i Metohiji. I znaćemo kao Srbija da zaštitimo naš narod na Kosovo i Metohiji. Za ovaj Vaskrs, zato sa Kosovo i Metohije, poruka istrajnosti, izdržljivosti i ljubavi prema svima. Slavi se i u pravoslavnim domovima širom Srbije. Na trpezi su obavezna vaskršnja jaja, a mnogi domaćini odlučili su se dok spremaju pečenje i da zapjevaju. Joj, kaže tata, obesi se sine, joj, oću tata, curi oko vrata. Pravoslavni hrišćani u više od 60 zemalja svijeta slave danas Vaskrsenje Hristovo. Uskrs ili Vaskrs po julijanskom kalendaru slave Ruska, Srpska, Gruzinska, Konstantinopoljska, Grčka, Bugarska, Jerusalimska i druge pravoslavne crkve. Vaskrs se slavi i u Hrvatskoj. Njegovo visoko preosveštenstvo, mitropolit Zagrebačko-Ljubljanski Porfirije, služio je svetu arhijerejsku liturgiju u sabornom hramu u Zagrebu povodom najvećeg hrišćanskog praznika Vaskrsa. Mitropolit Porfirije čestitao je okupljenim vjernicima današnji praznik kada se slavi Hristovo vaskrsenje, te savjetovao da smisao života čovjek može da pronađe u vaskrslom Hristu, za što je potreban iskren odnos prema Bogu. Bog koji je došao u svet, uzeo je na sebe ljudsku prirodu, uzeo je na sebe sve ono što je ljudsko, izuzev greha, i prošao kroz sve stanice ljudskog života, pa i kroz samu smrt, da bi obesnažio smrt i darovao nam život. Zato je danas dan kada se molimo Bogu da svetlost, radost, mir i ljubav uđu u srca svih ljudi. Vaskrs je čestitao i Milorad Pupovac, koji je prisustvovao liturgiji u Zagrebu. Svim pravoslavnim vjernicima koji na današnji dan slave Uskrsnuće Hristovo, najveći blagdan svih kršćana, dan zbog kojega vjerujemo u spasenje, dan zbog kojega je Hristovo Uskrsnuće ljudima osiguralo pobjedu života nad smrću i vječni život, želim čestitati drevnim pozdravom Hristos Vaskrse. Čestitke pravoslavnim vjernicima povodom Vaskrsa uputili su i predsjednica i premijer Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović i Andrej Plenković. Na Vaskrs najmlađe pacijente u klinici za dječje bolesti i klinici za dječju hirurgiju UKC-a posjetili su predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i ministar zdravlja i socijalne zaštite Dragan Bogdanić. Mališane su obradovali poklonima i jajima. Najveći hrišćanski praznik Vaskrs djeci koja borave u dvije klinike Univerzitetskog kliničkog centra Srpske uljepšala je danas neočekivana posjeta. Predsjednik Republike Srpske i ministar zdravlja došli su da im požele srećan Vaskrs i brzo ozdravljenje. Najviše su se obradovali poklonima. Nije izostavljeno ni tradicionalno tucanje jajima. U klinici za dječje bolesti i klinici za dječju hirurgiju UKC-a trenutno leži 40 djece. Cilj nam je da mališanima koji su smješteni u klinički centar dočaramo običaje Vaskrsa koji su nažalost danas propustili u svojim domovima i da pokažemo da i poslovodstvo kliničkog centra i rukovodstvo Republike Srpske na čelu sa predsjednikom stoje uz njih i da im je vrlo bitno da očuvanje i unapređenje onog najbitnijega, to je zdravlje stanovnika Republike Srpske. Svi su se obradovali posjeti predsjednika i baš je bio dirljiv trenutak da vidite kakva je radost te djece koja su predsjednika prepoznala sa televizije i koji su imali priliku da dobiju poklone. Današnja posjeta dirnula je i predsjednika Srpske, kome je bilo drago da vidi kako ova djeca i pored svih nedaća koje su ih zadesile, pokazuju toliku radost, posebno na današnji dan. On je najavio i da će dječje klinike u sklopu Univerzitetskog kliničkog centra biti rekonstruisane. Republika Srpska će uložiti u kompletnu rekonstrukciju, tako da će to biti temeljna rekonstrukcija i obnova ovog ovdje objekta. A vjerujemo da je to moguće da se krene negdje sa
jesen i proljeće. U svakom slučaju, sve to zavisi od dinamike radova. Znači, izvođači radova neće se odlaziti odavde, oni će samo premještati u fazama kako je to moguće. A to je potrebno i zato što kad se ovaj objekat tamo završi, onda je moguće da odavde se presele i na privremeno i ovi pacijenti i osoblje kako bi se ovaj objekat mogao rekonstruisati. Prvo želim da svim građanima Republike Srpske koji slave Vaskrs, čestitam praznik sa tradicionalnim pozdravom Hristos Vaskrese i da poželim svoj djeci dobro zdravlje, a djeci koji se nalaze na ovim klinikama brzo oporavak i svaku sreću njima i njihovim roditeljima. U sadašnju fazu rekonstrukcije Univerzitetskog kliničkog centra uloženo je 89 miliona evra. Prema procjenama, kompletna rekonstrukcija trebalo bi da bude završena za najkasnije 2 godine. Povodom najvećeg hrišćanskog praznika Vaskrsa, ministar zdravlja i socijalne zaštite Dragan Bogdanić posjetio je i službu za pedijatriju bolnice Sveti apostol Luka u Doboju. Djeci koja leže na ovom odjeljenju uručio je prigodne poklone. Na najveći hrišćanski praznik Vaskrs u službi za pedijatriju Dobojske bolnice liječi se 19 mališana. Riječ je o mlađim pacijentima uzrasta do 5-6 godina. Najmlađi pacijent je jednomjesečni sin Ružice Škornje. 12 dana ležimo već ovdje, znači danas trebamo ići kući. Osoblje je super, znači mi smo prezadovoljni, on sve učinio da ga izliječe. Poslednje vrijeme imamo povećan obim posla, pa smo osposobili neke sobe koje nisu predviđene za pacijente da bismo ih smjestili, pa sad nadamo se da će u skorijem vremenu malo doći do jenjavanja posla, odnosno oboljenja. Različite vrste oboljenja, respiratorne infekcije, urinarne infekcije, krize svijesti i tako. Ministar zdravlja i socijalne zaštite Srpske uručuje mališanima prigodne poklone povodom Vaskrsa. On je istakao da je ovo praznik ljubavi, razumijevanja, međusobnog poštovanja i očuvanja porodice. Jeste praznik kad je svakako trebalo biti ovdje na ovom mjestu i svoje ovoj djeci poželi da sve buduće praznike dočekuju kod svoje kuće, da im poželimo brzo ozdravljenje, njihovim roditeljima strpljenje i da svi zajedno u životu prebrodimo teške trenutke kao što je to u ovom momentu za njih. Uglavnom, djeca su dobro, koliko sam vidio, vesela, raspoložena i nadam se da će jako brzo kući. I na ovaj veliki praznik razgovarano je o izgradnji nove bolnice u ovoj lokalnoj zajednici. Mogu da vam kažem da pripreme idu zadovoljavajućim tokom i da je izgledno da u ovoj godini će započeti radovi. Tenderska dokumentacija i od opštine treba da se na samoj skupštini neke formalnosti riješe da bi se krenulo dalje. I dobojski sveštenici kao i članice kola srpskih sestara također su na najveći hrišćanski praznik posjetili Dobojsku bolnicu. Obišli su pacijente koji se liječe u ovoj zdravstvenoj ustanovi i uručili im vaskršnja jaja. Članovi Moto kluba Otpisani Prijedor danas su povodom velikog pravoslavnog praznika štićenicima doma za mušku, djecu i omladinu ometenu u razvoju uručili preko 300 jaja i peretaka. Svake godine tradicionalno motoristi motokluba Otpisani iz Prijedora posjećuju dom za nezbrinutu djecu i ometenu razvoju povodom pravoslavnog praznika Vaskrsa, gdje se sa njima takmiče u tucanju jaja. U organizaciji motokluba Otpisani iz Prijedora danas smo došli u posjetu domu u Čipkin polje da donesemo jaje, da izvršimo takmi. U stvari mi smo se takmičili danas sa štićenicima ovog doma, koji je pobjedio, ne znam nija, ali bilo je zanimljivo. Ovo su ljudi koji su nekad imali svoje porodice, imaju i danas. Bog im je dao da se neko drugi stara ovih dana o njima. Mi smo tu došli da osjete tu toplinu Vaskrsa, toplinu ljubavi, toplinu o drugome staranju. Direktor doma Drinić je zadovoljan sa radnjom sa motoklubom, što je, kaže, za obostrano zadovoljstvo. Priliku da građanima pravoslavne vjeroispovijesti čestitam najradosniji hrišćanski praznik, da ga u miru i sreći i veselju provedu sa svojim porodicama i prijateljima. Zahvaljujem se u ime ustanove i svoje lično ime motoklubu Otpisani Prijedor na poklonima posjeti našoj ustanovi. Ova posjeta mnogo znači za naše korisnike jer posjeta izaziva radost i sreću našim korisnicima. Posebno je značajno što su naši korisnici sa posebnim potrebama i ta vaša posjeta znači mnogo znači za njih, pogotovo što se tu osjete ta ljudska prava i jednakost među
građanima, ostalim građanima. Članovi motokluba Otpisani sutra nastavljaju svoj humanitarni rad povodom Vaskrsa, gdje će u mjesto Ljubija donirati jaje i paretke zajedno sa udruženjem građana Don, koji su pripremili nekoliko poklona za socijalno ugrožene porodice. Povodom Vaskrsa na Trgu srpskih boraca u Prnjavoru i ove godine upriličena je tradicionalna 19. po redu vaskršnja manifestacija koja se održava pod pokroviteljstvom opštine Prnjavor, a u organizaciji Centra za kulturu i Srpsko prosvjetno kulturnog društva Prosvjeta. Tradicionalno već 19. godinu, povodom najvećeg hrišćanskog praznika Vaskrsa, Prnjavorčani su imali priliku da uživaju u bogatom kulturno-umjetničkom programu u kojem su se igrama predstavili brojni domaći, ali i gostujući ansambli. I ove godine organizator manifestacije je Prnjavorska prosvjeta, a generalni pokrovitelj načelnik opštine Prnjavor. Prije svega želim svim građanima pravoslavne vjeroispovijesti da čestitam ovaj veliki praznik tradicionalnim pozdravom Hristos Vaskrse i ono što bi poželio jeste da ovaj praznik dočekaju sa svojim porodicama onako kako to i priliči. Želim mnogo sreće, zdravlja, blagostanja i ono što sam uvjeren je će sljedećih godina koja je pred nama biti zaista godina uspjeha za sve nas. Ono što moram napomenuti jeste prije svega da se zahvalim ovom Centru za kulturu, da se zahvalim Srpskom prosvjetnom kulturnom društvu Prosvjeta na organizaciji ove manifestacije i zaista oni to čine onako kako to treba, odnosno na vrhunski način i zaista im mnogo dugujemo. Čestitajući Vaskrs svim vjernicima, predsjednica Srpskog prosvjetnog kulturnog društva Prosvjeta Prnjavor Slavica Slatinac istakla je da Prosvjeta sa ponosom daje sve od sebe za očuvanje tradicije i običaja, te u skladu sa tim rado prihvata organizaciju ovakve manifestacije. Ja prvo želim da svim našim sugrađanima čestitam naš najradosniji praznik Vaskrs i da ga provedu u zdravlju i sreći i miru i slozi. Prosvjeta je organizator manifestacije Vaskršnje i pod pokroviteljstvom načelnika opštine. To je jedan izuzetno fin program i manifestacija koju Prosvjeta organizuje i mislim da uznana sad nekoliko godina nismo imali sreće sa vremenskim uslovima, međutim ove godine radosni smo što imamo prelijepo vrijeme danas. Učešće u kulturno-umjetničkom programu pored brojnih sekcija Prnjavorske prosvjete te izvođačkog ansambla uzeli su i članovi kulturno-umjetničkog društva Svilen Konac naseobina Lišnja, gradskog kulturno-umjetničkog društva Pronija Prnjavor te gosti iz Teslića, Dervente, Čelinca, a održan je i duhovni program u okviru kojeg je nastupilo Srpsko crkveno pjevačko društvo Sveti Georgije. Ipak najviše pažnje najmlađih Prnjavorčana privukao je izbor za najljepše vaskršnje jaje, kao i takmičenje u tucanju jajima. Grb, kakav grb? Nemanđ. Bravo, jedan aplauz za Nikolu, jel Nikolovi? Od 21 čas na trgu će nastupiti prnjavorska pjevačica Jovana Živković sa bendom, a sat vremena kasnije građani će moći da uživaju u koncertu banjaluškog pjevača Lukijana Ivanovića. Srpska pravoslavna crkva sutra će proslaviti drugi dan Vaskrsa, Vaskršnji ponedjeljak. Hrišćani slave Vaskrs tri dana, pa su u kalendaru Srpske pravoslavne crkve crvenim slovom obilježeni i Vaskršnji ponedjeljak i Vaskršnji utorak. U Republici Srpskoj danas je preovladavalo pretežno sunčano i znatno toplije vrijeme. Sutra će u većini krajeva biti toplo i vjetrovito, na istoku sunčano, na jugu i zapadu na oblačenje uz povremenu kišu tokom dana. U Republici Srpskoj sutra ujutro toplije i pretežno vedro, na zapadu umjereno oblačno. Tokom dana vjetrovito i toplo vrijeme, na istoku sunčano, a na jugu i zapadu dolazi do naoblačenja koje sredinom dana donosi slabu i povremenu kišu. Kasnije popodne na jugu i zapadu oblačno sa kišom, a povremeni pljuskovi će se javiti i ponegdje na sjeveru duže rijeke Save, na istoku ostaje pretežno suvo. Dnevna temperatura vazduha danas je kretala od 19 do 25 stepeni, dok će sutra biti u intervalu od 18 do 26. U utorak tokom noći i ujutro oblačno uz povremenu kišu, tokom dana pretežno suvo i promjenljivo oblačno uz sunčane periode, dnevna temperatura od 17 do 23 stepena. U srijedu se nastavlja toplo vrijeme, temperatura od 18 do 24 stepena. U četvrtak pretežno sunčano i vrlo toplo vrijeme, dnevna temperatura bit će u intervalu od 21 do 27 stepeni Celzijusa. I pred kraj novosti još jednom vijesti dana. Pravoslavni vjernici širom svijeta danas slave Vaskrs. Dodik i Bogdanić posjetili oboljelu djecu u Univerzitetsko-kliničkom centru Republike Srpske. Članovi motokluba iz Prijedora posjetili štićenike doma.
U Prnjavoru organizovana 19. vaskršnja manifestacija. Tužioci i dalje ne znaju motiv tragedije u Minsteru. Vrijeme, sutra sunčano, popodne na oblačenje. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti televizije K3. Hvala za pažnju i prijatno večer.